u timu Maroka. Promašali smo mi, ali Nele nije. Da. Moramo da pohvalimo za Nele bio baba prognozu. vračara, on ih je izmaleriso. Ja sam rekao da će da im sakriju loptu, što je donekle sa tim posjedom, čuvenim posjedom, imam i na kraju ništa nemam. Jako veliko iznenađenje, realno španski tim je podbacio. Rezultatski igrali su taj neki svoj fudbal, Luka Bijeftović rekao, nije to više tika-taka sa onim kombinacijama, generalno imali su tu prividnu neku inicijativu, ali ono ključno što smo analizirali prije, mada mi Španci nikad nismo stavljali u favorite. Ja jesam. I Luka jeste. Ja sam Holanđane i Engleze, oni su mi nekako, naravno, Brazilci, Argentinci, ali evo odmah šta mi je palo u oči onako prvi detalj, centralna dva špica Morata i Asensio nisu standardni u svojim timovima cijelu godinu. To je tačno. Morata čak nije ni igrao do nekog sredine drugog poluvremena. Asensio dosta slabo. Sarabia je ušao da izvede penal na kraju, ali ispostavilo se da nije ni on spreman. Ni on nije standardan u Paris Saint-Germain. Pa dobro, ali dosta je to mlada ekipa koja zna da igra fudbal i ja mislim da to je za Špance tragedija danas to izbacivanje, ali realno nisu ni zaslužili kad nisu Maroko pobjedili, koji je pokazao kako se igra takmičarska utakmica. Pa jeste. Realno na ovom nivou zatvorim se, dam ti loptu pa na kontru.